Dolazim iz Zagreba, iz tvrtke Sviben Marine koja se bavi uvozom zastupničnom za ovu regiju za elektromotore njemačke tvrtke Torkido. Ovdje smo prvi puta u Crnoj Gori i nadamo se velikom interesu u daljnjoj prodaji. Naši proizvodi su isključivo elektromotori vanbrodski koji voze na svoje baterije ili eksterne baterije od 1 kW, što je 4 konja benzinskog motora, pa sve do 80 konja benzinskog motora. Od 1800 do 40.000 eura. Su li kompatibilni za sva plovila? Za sva plovila. My troubles in my life.